Na ulicama Banja Luke ovih dana se odvija prava mala radna akcija. Budžet je usvojen, sredstva za sređivanje grada, čišćenje ulica su konačno obezbeđena. Grad će na svoj dan 22. aprila da zasija onako kako i zaslužuje, ali opet sve u skladu sa trenutnom epidemiološkom situacijom. Sve do 9. maja biće realizovano 30 sadržaja, pa će Banja Luka konačno živnuti. Za dan grada dobit ćemo i prednacrt prvog urbanističkog plana nakon 35-40 godina, što je izuzetno važno, tako da će Banja Luka u tom periodu oko obilježavanja dana grada predstaviti 30 važnih i različitih projekata za koje smo potpuno uvjereni da će naš grad učiniti snažnijim, ljepšim, boljim, razvijenijim i da uprkos svim izazovima sa kojima se svaki dan suočavamo, kako onim izazovima koji su ljudski faktori, ljudska namjera i politička namjera, tako i sa onim izazovima koji su oko nas, a to je i pandemija koronavirusa. Sve je prilagođeno trenutnoj epidemiološkoj situaciji. Bilo je nedoumica, ali ljudi iz gradske uprave su se potrudili te su zajedničkim snagama došli do ideja, ali i realizacija brojnih sadržaja. Aktivnosti povodom Dana grada bit će prepoznatljive i originalne po tome što evo mi ćemo organizovati nekoliko otvaranja različitih događaja koji će biti u skladu sa nekakvom vizijom gradonačelnika Banja Luke. Mogu posebno da izdvojim u tome otvaranje i naše gradske govornice koja će se nalaziti na Trgu Krajine. Želimo da poručimo građanima Banja Luke da je Banja Luka slobodan grad, da svako ima pravo na slobodu govora, bez obzira na to šta priča, o čemu priča, o kome priča, svako treba da ima pravo da se izjasni i da iznese svoje stavove i mišljenje. Drugi veliki projekat, evo kada sam razgovarala i sa kolegama i saradnicima, ne samo iz našeg grada, nego iz drugih gradova, mogu slobodno da kažem da je izgradnja novog gradskog parka je nešto što je vrlo rijetko u okruženju. Do sada su uvijek gradske administracije bile fokusirane na investitore, na izgradnju i ostalo, a pritom zaboravljajući tu nekakvu komponentu održivog razvoja, zaštite životne sredine i sl. Mi želimo da Banja Luci vratimo epitet grada zelenila i evo tokom obilježavanja Dana grada počet ćemo i sa prvom fazom aktivnosti kada je u pitanju samo uređenje našeg gradskog parka. Već sada najviše simpatija kod naših sugrađana pokupila je uređena Gospodska ulica koja odiše pravim daškom proljeća. Kao takva, zajedno sa ostalim, ovaj put zbog pandemije nešto manjim brojem manifestacija, spremno dočekuje svoj praznik. 22. april, dan oslobođenja Banja Luke.